Prosvetiteljsku misiju prva škola u Polimlju započela je još 1830. godine u zgradi crkvene porte, a 1852. izgrađena je i prva zgrada škole. Nakon jednog veka, 1959. škola dobija ime po narodnom heroju Vladimiru Periću Valteru, pored čije biste su vence položili đaci i direktor škole. Zbog ove epidemiološke situacije nismo u situaciji to da neki kulturno-umetnički program pripremimo, pa smo onda odlučili da položimo samo cveće na bistama narodnog heroja Vladimira Perića Valtera, čije ime nosi naša škola. To smo ovdje sad uradili i to ćemo uraditi za koji minut i u Parku narodnih heroja. Sproveli smo ono što smo mogli ovako kroz školu, kroz naše redne aktivnosti da uradimo. To su rađeni likovni i literarni konkursi. Likovni radovi se već nalaze ovdje u izložba, može da se pogleda, u holu škole, a radovi su istačeni na oglasne table. Tako to je ono u ovom periodu što smo mogli i radimo, nažalost, na ovom danas veseli dan. Redovna nam je nastava, osim ovoga što moramo uraditi da položimo. Nije moramo, nego to nam je i obaveza i da to nikad se ne zaboravi, da znamo o čemu smo i ko smo. Direktor je dan škole čestitao svim zaposlenima i đacima, koji su sa nama rado podelili svoja znanja o Valteru. Danas obeležavamo dan škole, 6. april, po Vladimiru Periću Valteru, osobi po kome je nazvana naša škola. On je poginuo u Drugom svjetskom ratu braneći Sarajevo. Vladimir Perić Valter je bio narodni, bio je heroj, on je braneći Sarajevo poginuo 6. aprila 1945. godine. Kada je Vladimir Perić Valter poginuo, njegov ručni sat se zaustavio. Njega je ubio delić bombe, on je poginuo u Sarajevu, njega su ubili posljednji vojnici. Živeo sa sestrama, braćom, majkom, tato, u njegovoj porodici je imao 4 djece. Danas znam da obeležavamo ovim danom Vladimiru Periću Valteru zato što je poginuo braneći Sarajevo 6. aprila 1945. godine. Po njemu je snimljen film Valter brani Sarajevo. Vladimir Perić Valter je imao 26 godina ili 25, umro je 6. aprila i ubila ga je bomba. On je imao jedan pištolj od koga on nije mogao da se odvoji. Taj pištolj je se zvao Valter i on nije mogao da se odvoji od njega i tako je dobio nadimak Valter. Kao jedan od najistaknutijih i najhrabrijih partizanskih obaveštajaca, Vladimir Perić Valter je svojom inteligencijom i pronicljivošću uspevao da nadmudri neprijatelja i još za života postao legendarna ličnost. Poginuo je u završnim borbama za oslobođenje Sarajeva, kada je sa grupom boraca čuvao električnu centralu. Inspirisan njegovim doživljajima, reditelj Hajrudin Krvavac je 1972. godine snimio film Valter brani Sarajevo sa Velimirom Batom Živojinovićem u glavnoj ulozi.